Christmas given it is before pomoci nemilosrdovavši, očici ja pogibajem od množestva se greše mi greki, sjati besmrti, pomiluj nam. Sjati Bože, sjati greki, sjati besmrti, pomiluj nam. Hvala Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije i pisno, i o vijeki vjekovami, sjati besmrti, pomiluj nam. Sjati Bože, sjati greki, sjati besmrti, pomiluj nam. Evo Dio sveto, stojmo, čujmo sveto evanđelje mi svima. I duhom i Gospode, se molimo, ovaj sveti hram za ove koji se vero pomožeš i strah pomožim ulaz u njega, Gospode, se pomolimo. Gospode, pomilu. Da se ona voda osveti silom i dejstvom i silaskom svetoga duha, Gospode, se pomolimo. Gospode, pomilu. A Gospod Bog pošalje blagodat i seljenje, blagoslovog dana da osveti vodu ovo, Gospode, se pomolimo. Gospode, pomilu. Ova voda bude na iseljenje duši i tela, na prognanje svake protivničke sile, Gospode, se pomolimo. Gospode, pomilu. Zaštiti, spasi, pomili, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospode, pomilu. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu slavu, vladičicu našu, Bogorodicu i Hristo, Djevo Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi, Gospode. Njeg tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostoja nije Tvoje. Pobjedi svijet pravoslavni hristijanom našim, nas oprotivnija darujaj i Tvoje sokranjaja krestom Tvojim živite. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostoja nije Tvoje. Pobjedi svijet pravoslavni Srećuje se ovaj banjak u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Otca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Spasi Bože, narod blagoslovi u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Spasi Bože, narod blagočestivi u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hriste Bože naš, prosio milovi svijet razuma, nebo zvijezda služaši vijezda. Ništa ne zbore. Ali ga, ajde, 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 ajde. Ajde,
Thank you.